Ubedljiv poraz od čak 5-0 doživeo je Proletar od domaćeg napretka, dok je Vojvodina savladana u Novom Sadu od Metalca sa 1-2 u okviru 33. kola Superlige Srbije. U ostalim susretima Zlatibor je izgubio od Novog Pazara sa 0-1, Rad je bio ubedljiv protiv ekipe OFK Bačke sa 3-0. Crvena zvezda je trijumfovala u gostima Inđiji sa 1-0, dok su Radnik i Radnički odigrali utakmicu bez golova. Javor je porazio Mačvu sa 2-0, Partizan Spartak sa 2-1. Mladost je pobedila TSC sa 2-1, a istim rezultatom slavio je i Voždovac protiv ekipe Čukaričkog. U narednom 34. kolu Superlige Srbije Vojvodina ide u goste Crvenoj zvezdi, dok će Proletar dočekati fudbalere Partizana.